ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له شهادة تنجي قائلها من عذاب النار الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم أستعيذ بالله وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين وقال الله عز وجل أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب وقال الله عز وجل ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون وقال الله عز وجل ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب وقال الله عز وجل ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض ولله يسجد من في السماوات والأرض طبعا وكرها يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض سبح لله ما في السماوات وما في الأرض صدق الله العظيم ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده خصوصا منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد Draga braćo, sunnetullah ili Allahov zakon, Allahovo određenje, Allahov običaj u kosmosu je da insan kroz razna iskušenja i ispite na zemaljskoj kugli određuje, naravno uz Allahovu dželešanovu milost, svoj stepen i svoju deređu, bilo da se radi o džennetu ili džehennemu. Allah dželešanuh nije stvorio svemir insana i ostala stvorenja igrajući se. Onako bez veze, bez cilja, bez svrhe, bez mudrosti. Nego je sve to koncipirao mudro i svrhovito. Kaže Allah dželešanuh u Kur'anu Azimu šan وَمَا خَلَقْنَ السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ Nismo stvorili nebesa i zemlju i ono što je među njima i na njima igrajući se. Kad se braćo vratimo istoriji za koju neki kažu i tvrde da je učiteljica života, nalazimo da su muslimani, dakle vjernici, doživljavali razna iskušenja, razne pogrome, razne genocide zbog kojih kada ih čujemo zastaje dah čovjeku insanu i pita se zar je moguće da se tako nešto dešavalo muslimanima, da se čovjek pita gdje je i kada će Allahova dželešanuhu pomoć, pa čak draga braćo i Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi, njegovi drugovi su postavljali to pitanje prolazeći kroz razna iskušenja. U jednom od ajeti kerima se kaže Estaizu billah Em hasibtum an tedhulu l'jannete wa lemma je'tikum meselu l'ezine halau min qablikum mesethumu l'be'sa'u wa barra'u wa zulzilu hatta yakula rasulu wa l'ezine amanu ma'ah
meta nasrullah, ela inna nasrallahi qarib. Zar vi mislite da ćete ući u džennet, a još niste iskusili ono što su iskusili oni koji su prije vas bili i nestali? Njih su satjerali neimaština i bolest. I toliko su bili uznemiravani da bi i poslanik, alejselam, i oni koji su sa njim vjerovali, uzviknuli, meta nasrullah, kada će već jednom Allahova dželešanuhu pomoć? Ela inna nasrallahi qarib, eto, Allahova pomoć je zaista blizu. Braćo, navedo na početku da su muslimani doživljavali pogrome i genocide. A evo da se sjetimo nekih kroz izvode iz jedne knjižice koja bilježi stradanja muslimana, bilježi događaje koji potvrđuju da su islam i muslimani bili tokom čitave historije na meti. To potvrđuje historija, to potvrđuju stavovi, ideje i izreke raznih čakirskih ličnosti velikana, bilo da su Židovi ili neki drugi. Možda to sve objedinjuje ili je najljepše sročeno u jednoj rečenici jednog velikog Allahovog dželešanuhu neprijatelja, jednog francuskog orientaliste Kimona, koji izjavljuje i kaže: ubijeđen sam da je neophodno pobiti petinu muslimana na svijetu, dakle, a ostale osuditi na tešku robiju, srušiti kijabu, a tijelo Muhammeda staviti u muzej Luvr. Braćo, nakon izbijanja komunističke revolucije 1917. godine u Rusiji, ili socijalističke, ako hoćete, za muslimane su nastupila užasna klanja. Ja ću navesti samo neke citate iz ove knjige. U periodu od 50 godina ubijeno je 20 miliona muslimana. Prema potvrđenim ruskim statističkim podacima ustanovljeno je da je samo Stalin, ruski vođa i koljač, ubio 11 miliona muslimana. Pa 1,5 milijuna žrtava komunističke agresije u Afganistanu, pa u Jugoslaviji znamo genocide i genocide, pa u Bugarskoj, pa neprestana klanja Palestinaca, vjerujem da vam je u skorom sjećanju klanje koje se desilo u Sabri i Šatili, kada su Palestinci morali odložiti oružje i iseliti se, i kada je svjetska zajednica prihvatila da štiti i Sabru i Šatilu i druge izbjegličke logore, pa su došli Židovi i poklali žene i djecu. I tako stalno. A vođa njihov, židovski jedan Ben Gurion, kaže: Arapi u Izraelu imaju samo tri mogućnosti: prihvatanje jevrejske vjere, protjerivanje izvan zemlje i potpuno uništenje. I onda njihovi drugi velikaši, velikani, šta sve govore. Pa onda 1,000,000 šehida u Alžiru protiv Francuza. I možda najbestijalnija klanja koja se dešavaju, dešavala se u Indiji. Hindusi su to radili. Pa se spomni u ovoj knjižici. Kaže: indijska vojska je poubijala 250 000 indijskih muslimana koji su pokušali da se iseli iz Indije u Pakistan prije rata koji je buknuo 71. godine s Pakistanom, a nakon njihove pobjede u ovom ratu ubili su 100 000 studenata i službenika islamskih univerziteta i pobili 10 000 muslimanskih alima. Dobro se sjećam, to sam zabilježio u svojoj disertaciji, podatka da su muslimani htjeli da se iseljavaju iz Indije u Pakistan, pa su rekli neka se isele prvi oni koji rade u administraciji, jer je to, eto, elita muslimana. Pa su se popisali, pa su istavili u jedan dugački voz, 50 000 njih. Pa su ih poslali
za Pakistan, a na granici u jednom tunelu, kada su ušli u taj tunel, kažu da taj voz nije izašao iz tog tunela, nego je izašao na takav način da je taj voz izašao, a u njemu samo tjelesa iskasapljena tih 50.000 nekakvih vođa muslimana koji se nalazili u Indiji. Indija je okupirala pokrajinu Kašmir, čija su većina stanovnika muslimani. Oni su izloženi neprekidnom indijskom zlostavljanju koje sprovode oružane indijske organizacije. Tako su 60. godine dvije indijske organizacije prisilile 200 žena muslimanki da skinu odjeću, a potom ih natjerali da gole hodaju gradskim ulicama. Nakon toga su ih počeli silovati i obeščašćavati u prisustvu mnogih Indijaca koji su to posmatrali. Naveče su sakupili velike količine drva, zapalili vatru i počeli bacati jednu po jednu muslimanku u vatru uz gromoglasan smijeh Indijaca. U gradu Gandos 1963. godine neki Indijci su ušli u najveću gradsku džamiju te naredili mu jezinu da prouči ezan za namaz pod prijetnjom da će ga ubiti ako to ne učini. Pa su ljudi na glas ezana došli u džamiju i kad su ušli unutra, Indijci su ih opkolili i počeli klati dok ih sve nisu poubijeli. Zatim su sakupili musafe i doveli žene muslimana u džamiju te ih na musafima silovali, a potom poklali. Onda su doveli imama te džamije, objesili ga za vrat i za glavu mu svezali musaf te izigravajući se počeli govoriti: sad počni držati svoju hutbu. Dešavalo se slično u Eritreji, u Ugandi, na Filipinima, na Tajlandu, u Libanonu i u drugim mjestima. Između ostalog, potpaljivali su međumuslimanske ratove u Jemenu, iračko-iranski sukob, Mauritanija i Senegal, pa iračka agresija na Kuvajt, pa problemi između Čada i Libije itd. I pravili su konačno program za pokrštavanje muslimana koji preostanu, u kom su također imali određenog uspjeha u nekim islamskim zemljama. Draga braćo, dakle ovako se odnose stanovnici ove planete prema mu'minima. Međutim, Allah dželešanuhu ipak ne dozvoljava da kufur i nevjerstvo prevladaju, pa čak ni na ovoj zemaljskoj kugli. Ne dozvoljava da to bude čak ni kod insana, čovjeka koji može, ako hoće, da bude kafirom. A da je htio Allah dželešanuhu, stimulisao bi nevjerstvo, pa bi svi ljudi postali jedan nevjernički ummet, tako se kaže u Kur'anu, estaizubillah. Walaula an yakuna an-nasu ummatan wahidah laj'alna liman yakfuru bir-rahmani li buyutihim sukufan min fidda wa ma'arij 'alayha yazharun. A da neće svi ljudi postati nevjernici, mi bismo krovove kuća onih koji ne vjeruju u milostivog od srebra učinili, a i stepenice uz koje se penju. Dakle, ljudi zbog koristi postaju kjafiri ili se bore protiv islama zbog koristi. I Allah dželešanuhu ne htjede stimulisati taj kufur, a kaže da je htio, dao bi nevjernicima da njihove kuće i njihovi krovovi budu od srebra i njihove stepenice, ali kaže onda bi ih sve odvelo u kufur i nevjerstvo. Nije to Allah dželešanuhu htio. Na globalnom planu čitavog kosmosa imamo potpuno suprotno, draga braćo. Potpuno je obratan odnos vjernika i nevjernika. Jer se kaže u Kur'anu azimu šan, esta'izu billah, alam tara anna allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard wash shams wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabu wa kathirun minan nas. Zar ne znaš da se i oni na nebesima i oni na zemlji Allahu klanjaju, a i sunce i mjesec
i zvijezde, i planine, i drveće, i životinje, i mnogi ljudi. Vakesirun haqqa alejha al-azab, a mnogi i kaznu zaslužuju. Dalje se kaže, Valillahi jesdudu ma fis semavati wa ma fil ard, Allahu dželešanuhu sedu čini što je na nebesima i na zemlji. Pa dalje, Valillahi jesdudu men fis semavati wa ladhi taban wa kerha, Allahu dželešanuhu sedu čini oni koji su na nebesima i na zemlji, milom ili silom. Pa onda, Yusebbihu lillahi ma fis semavati wa ma fil ard, Allaha slavi. Allaha slavi ono što je na nebesima i na zemlji. Sebbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. I Allaha dželle šanuhu je slavilo u prošlom vremenu ono što je na nebesima i na zemlji. Dakle, braćo, u svemirskom, kosmološkom, globalnom smislu stanje je potpuno drugčije. Sve i svi vjeruju u Allaha dželle šanuhu, slave Allaha dželle šanuhu, padaju mu na sejdu, osim dijela ljudi. Osim dijela ljudi, svi ljudi ne padaju na seždu. Nadalje, draga braćo, da vjernika ne bi obuzeo očaj i pesimizam za ovo sve što se događa i što se događalo muslimanima, treba da zna da će Allah dželešanu dati vjerniku satisfakciju za sve što neće na zemaljskoj kugli da ga prihvate i priznaju stanovnici zemlje. Allah dželešanuh će priznati vjernika, njega će priznati i nebesa, i kosmos, i meleci, i to će biti satisfakcija vjerniku onda kada mu ta satisfakcija bude najviše značila, a bit će to u momentu smrti, u momentu preseljenja na ahiret i nadalje u vječnom životu. Ima jedan interesantan rivajet, hadis od Božeg poslanika, a rivajet prenosi Šurejh, kaže, kale nebiju sallallahu alaihi ve sellem, rekao Boži poslanik sallallahu alaihi ve sellem, innel islame bede gariben ve se ja'udu gariben kema bede fe tuba lil gureba, jeumel qiyame. Kaže, islam je počeo sa tuđincima, sa gurebaima, i tako će se i povratiti, kao što je započeo. Blago tim garibima, gurebaima, na sudnjem danu. Kile, menhum ja Rasulallahu, pitaše Božeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a ko su ti garibi, gureba? Kal, humul ladine ida feseden nasu salehu. Kaže, to su oni koji kada ljudi budu u općem smislu pokvareni, oni će biti nepokvareni. A zatim nastavi Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, summa kal, ela gurbete ala mu'min, kaže, mu'min, vjernik, ne može biti u nekakvoj stranoj sredini kao da je tuđinac. On nije tuđinac čak ni u stranoj sredini, u nekakvoj inostranoj sredini, on ni tu nije tuđinac. Kako? Vama mate mu'minun fi gurbetin gaiben anhu bevakih illa beket alehi sema'u wal ardu. Kaže, neće mu'min umrijeti negdje u tuđini, nema za njim ko da plače, nema njegovih bližnjih, a da ne zaplače zemlja i nebesa za njim. Dakle, nebesa i zemlja zaplaču za tim mu'minom. Zatim Boži poslanik prouči ajeti kerim koji upućuje na to, pa kaže, summa qara Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, fama bakat alejhim as-sama'u wal ard. Govori se o kjafirima koji su izgubili neka mjesta, pa kaže, za njima nisu zaplakali nebesa i zemlja. A onda reče Boži poslanik, summa qal, ela innahuma la yabqiyani ala al-kjafir. Zaista nebesa i zemlja neće zaplakati za kjafirom, za nevjernikom. Dakle, poslanik alejhi selam u ovome tekstu pravi razliku između kjafira i mu'mina. Mu'min je prirodni dio ove vasione i kosmosa. Prirodni dio, braćo, prirodni dio. Šta to znači? To znači da je kjafir neprirodni dio ovoga svijeta, koji se ne uklapa u ovaj svijet. Ali su nas učili obratno,
da je mu'min, da je vjernik neprirodan, da je nastran, fundamentalista i tako dalje. Ne, kjafir je taj koji ne pripada u ovaj kosmos. Jer čitav svijet, nebesa i zemlja plaču i boluju za vjernikom koji je dio njih. Jer je to njihov prirodni dio koji odlazi od njih. Odlazi na drugi svijet, na ahiret. Kao što mjesto sedi, boluje i plače za mu'minom. Zakir Ebu Nu'aym, Muhammed ibn Mu'ammer, kal, ma min abdin jesudu lillahi sedzeten fi bukati min biqail ard, illa šehidet lehu jevme l'qiyame, wa bakjeta lehi jevme jemud. Kaže Ebu Nu'aym, Muhammed ibn Mu'ammer je rekao, nijedan čovjek, rob Boži, ne učini sedzu, negdje na nekom mjestu, od mjesta na zemaljskoj kugli, a da mu to mjesto neće svjedočiti tu njegovu sestu na sudnjem danu. I plakaće za njim na dan kada umre taj mu'min. Zašto plaću nebesa i zemlja za gubitkom vjernika mu'mina? Zato što on živi na osnovama koje je postavio gospodar nebesa i zemlje. Živeći ibadetom i bontonom kojeg je on propisao, a što je u skladu i harmoniji sa tom prirodom. Dakle, njegove rukju, njegove sedde, njegovo veličanje Allaha Đelešanuhu i njegov zikir i slavljenje Allaha Đelešanuhu, sve je to u skladu i harmoniji sa čitavim kosmosom, a to potvrđuju oni raniji navedeni ajeti u kojima se kaže da Allaha Đelešanuhu veliča što je na nebesima na zemlji, da mu čini sedu i tako dalje i tako dalje. Braćo, kaže također jedan muđahid, kale muđahid, to je ime muđahid od jednog prenosioca, kaže inne sema'e vel ard jebkijani alel mu'mini arba'ine sabaha, zaista nebesa i zemlja plaču za mu'minom 40 sabaha. Kale Ebu Jahja, fa ađibtu min qavlih, fa kale ta'đeb. Kaže Ebu Nu'aym, koji je čuo ovoga Ebu Nu'ayma da tako kaže, kaže, začudio sam se od toga. Pa mi reče, e tađeb, a zar se čudiš? Pa onda nastavlja ovaj prenosioc. Vama lil ardi la tebki ala abdin ja'muruha bir ruku ve suđud. Kaže, a šta je zemlji da ne plače za svojim robom koji izgrađuje tu zemlju sa svojim rukjuom i sa svojom seždom? Vama li sema ila tebki ala abdin kjana li tesbihihi wa tekbirihi fiha devijun ke devijin nahl. I zašto da ne plaču nebesa za njim? Kad u tim nebesima odzvanja kao pčelinji, ona, kao pčelinje zujanje, njegov tesbih, njegovo slavljenje Allah Đelešanu izduo subhanallah, njegov tekbir i tako dalje. Konačno, tako je mu'min odlikovan nad kjafirom kod Allaha Želešanu usprko svega onoga što smo naveli, što je zadesilo i što zadešava i ovom je vremenu islamski ummet. Dakle, usprko svega onoga što smo čuli iz istorije i što se realno događalo i događa muslimanima, Allah Želešanu kaže efemen kjane mu'minen kemen kjane fasika la jestevun. Zar je vjernik i fasik na istoj deređi? A oni nisu na istoj deređi. Allah Đelešanuh poslaniku alejhi selam je dao satisfakciju za vrijeme života još, draga braćo, ne ostavljajući to za smrt. Dao mu je satisfakciju na sve ono što je doživio na ovom dunjaluku. Jer je on doživljavao nadljudska iskušenja. Ljudi nisu prihvatali njegovu objavu koju je donio od Allaha Đelešanu. Progonili su ga. Htjeli ga ubiti, pokušavali ga ubiti. Kamenovali ga. Napućivali djecu da ga udaraju kamenjem, granjem i tako dalje. To su mu te nedaće pomalo ublažavali njegova žena Hatidža i Ebu Talib koji umiru. I on ostaje opet sam, ali nalazi oslonac u Allahu Đelešanu i dovi jednu divnu dovu
na koju će Allah Đalešanu odgovoriti i dati mu satisfakciju. Kaže se u toj dovi: Allahumma ilayke ashku bi'afa quwwati wa qillati hilati wa hawani 'ala an-nas ya arhamar rahimin. O moj gospodaru, tebi tužbu dižem od slabosti snage moje i nemogućnosti izlaza i zbog poniženja od ljudi. O milostivi, o najmilostivi, enta rabbul mustad'afin, ti si gospodar nemoćnih, slabih. Wa anta rabbi ila man takilni, ti si moj gospodar, kome me prepustaš gospodaru? Ila ba'idin yatajahhamuni, zar dalekom koji će me zgromiti? Am ila aduvin au ila aduvin malaktahu amri, ili mome neprijatelju me prepustaš kome si podčinio moju emr, moju stvar? Pa onda nastavlja: in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali walakin afiyatuka awsa li. Međutim, ako se samo ti ne srdiš na mene, pa nije me briga za sve ostali, jer mi je tvoje zadovoljstvo najlagodnije. A'udhu bi nuri vejhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi amru ad-dunya wal akhirah min an tanzila bi ghadabak aw tahilla alayya sakhatak. Moj gospodaru, utječem se svjetlošću tvoga lica koje je probilo tamu i na kome počiva prava vrijednost dunjaluka i ahireta. Utječem se tim tvojim svjetlom da se ti ne rasrdiš na mene, odnosno da ne spustiš svoju srdžbu na mene i da me ne pogodi tvoja ljutnja. Lekel utba hatta tarda, tebi naklonost pripada dok ne budeš zadovoljan. Wala hawla wala quwwata illa billah, i nema snage i kuvata niko osim Allaha Đelešanuhu. I Allah Đelešanuhu je čuo i uslušao njegovu dovu. Odgovara mu na način kako nije odgovorio ni jednom robu, ni jednom svome stvoru, ni meleku, ni insanu. To što ga nisu prihvatili i priznali na zemlji, nadoknadit će mu priznanjem čitav kosmos, njegovi stanovnici, nebesa, nebeske sfere i prijašnji poslanici koji se nalaze u tim sferama. Šta se to desilo Božjem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da doživljava takvu satisfakciju? Allah dželle šanuhu ga časti mi'rađom, Isra'om i mi'rađom, putovanjem jedne noći od Mesjidul Harama do Mesjidul Aksa, a potom kroz nebeske sfere do Sidretul Munteha, gdje ne dolazi niko drugi od stvorova Allahovih dželle šanuhu, pa čak ni najpribraniji melek. Samo Muhammed a.s. je tu došao jednom. Bilo je to neizmjerno priznanje i potvrda da su njegova nastojanja da izvrši svoju poslaničku misiju priznata kod Allaha Đalešanu. Tako Allah Đalešanu i mu'minu, za razliku od kjafira, za razliku od kjafira, daje satisfakciju, braćo, između ostalog i kod preselenja, kod smrti. A to je insanu najteži dunjalučki moment. I tad mu je i najpotrebnija ta satisfakcija. Pa da vidimo, draga braćo, kakvu to satisfakciju Allah Đalešanuh daje vjerniku kod smrti. U Kur'anu Azimušan je navedeno i opisano stanje vjernika u času odvajanja duše od tijela. O tome nas je obavijestio i plemeniti poslanik alejhisselam. A evo što kaže Allah Đalešanuh u jednom od ajeta, kojima se kaže da vjernicima meleki dođu u lijepom izgledu i obraduju ih lijepim vijestima. Kaže se u Kur'anu: Estaizu billah, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Onima koji govore gospodar naš je Allah, pa poslije ostanu pri tome, znači istinski to kažu, dolaze meleki: ne bojte se
i ne žalostite se i radujte se džennetu koji vam je obećan. Nahnu evlijaukum fil hayati dunja ve fil ahire. Walakum fiha ma teštehi enfusukum, walakum fiha ma tedbe'un. Nuzulem min gafurir rahim. Mi smo zaštitnici vaši u životu i na ovom svijetu. U životu i na ovom svijetu. A i na onom. U njemu ćete imati sve ono što duše vaše zažele i što god zatražite imat ćete. Bićete počašćeni od onoga koji prašta i koji je milostiv. A nevjernicima i pokvarenjacima govorit će obrnuto, braćo. Vala utaro iz jete uafelledine keferul melaike jodribune vudruhehum u edbarehum zuku azabel harik zalike lima kaddemete idikum va enna Allahe lejse bizallami lil abid. A da si samo vidio kad su meleci nevjernicima duše uzimali i po licima im i po licima ih njihovim i straga udarali. Iskusite patnju u ognju. To je za ono što ste rukama svojim pripremili. Jer Allah nije nepraveden robovima svojim. Braćo, u mnogo hadisa ili u mnogo predaja, a i ajeta također, govori se o odlasku duše iz tijela. Kod vjernika je to na blag, lijep način, iako je to jedan od najtežih momenata u njegovom životu. A kod nevjernika je to oštro i grubo, gotovo nepodnošljivo. To ne govore brojni hadisi, ali da ne vedemo jedan hadis koji je dugačak, pa ćemo ga uzeti iz knjige Iz kabura u džennet ili džehennem, u prevod te knjige, jer kad bismo citirali ga u integralnom obliku i originalnom vidu, ne bismo stigli na ovoj hudbi, pa ćemo samo prevod da to bude brže. Kaže se u toj predaji: izišli smo sa vjerovjesnikom da klanjamo dženazu nekom čovjeku od Ensarija. Približili smo se kaburu, pa pošto je tijelo spušteno u mezar, Allahov poslanik je sjeo pored njega okrenuši se u pravcu kibli, a i mi smo posjedali oko njega. Bili smo mirni kao da nam je na glavama ptica. Naime, kada su prisustvu Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nisu bili ti koji pričaju, koji raspravljaju itd., nego su bili kao da čuvaju na svojim glavama ptice, ako se pomjere one će pobjeći. Znači, toliko su poštovali Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem i u njegovom društvu nisu bili uznemireni ili pričali ili diskutovali, nego slušali Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U svojoj ruci je imao štab s kojim je kuckao po zemlji. Ponekad bi gledao u nebo, a zatim u zemlju. Svoj pogled je dizao prema gore i spuštao. Zatim reče: utječite se Allahu od kaburskih kazni. To je rekao dva ili tri puta, a zatim je govorio tri puta: moj Allahu, ja se utječem tebi od kaburskih kazni i iskušenja. I vraćao da znate, da to ne bi nam promaklo, Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio i dovio za četiri stvari prije predaje selama u namazu. Pa je učio: Allahumme inni e'uzu bike min azabil qabr wa azabi jahannam wa min fitnetil mahya wal mamati wa min sharri fitnetil mesihid dajjal. O moj gospodaru, utječem ti se od kaburskog azaba, od kaburske patnje, od kaburskog iskušenja i od džehennemskog iskušenja, i utječem ti se od iskušenja života i smrti, i utječem ti se od iskušenja Mesiha Deđala koji će se pojaviti kao predznak sudnjeg dana. Dakle, u ovome momentu Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem naređuje ashabima i kaže im: utječite se i tražite kod Allaha dželešanuhu zaštitu od toga zaba. Pa nastavlja u hadisu: zaista vjernik rob Allahov kad napušta ovaj svijet i ide na budući, dođu mu meleci sa visine bijela izgleda, usijaju kao sunce, sa sobom nose džennetsku odjeću i džennetski miris. Približe mu se tako da ih može vidjeti, znači negdje na domet oka sjedu kod njega. Zatim dođe melek smrti i sjedne pored njegove glave, pored uzglavlja, pa kaže: o dobra dušo. A u drugoj verziji hadisa: o smirena dušo, idi oprostu svoga gospodara i njegovom zadovoljstvu. Duša zatim napušta svoje tijelo poput kapljice koja klizi sa svoga mjesta, zatim je prihvataju, a u drugoj predaji se kaže: pa kada duša napusti tijelo, blagosiljaju ga meleci svi na nebu i na zemlji, potom mu se otvaraju nebeska vrata i svi čuvari tih vrata mole se Allahu za njegovu dušu. Meleki je ne postave u haljine kefine,
meleki je prihvataju, ne odvajaju se od nje ni jednog trena sve dok je ne postave u kefine i miris. O tome govori sljedeći Allahove dželle šanuhu riječi: a kad nekom od vas smrt dođe, i zaslanici našim u bez oklijevanja dušu uzimaju. I dalje se u predaji nastavlja: od nje se proširi najljepši miris kakvog na zemlji nema. Potom se, noseći je penju u visine, kad prođu pored grupe meleka, svi upitaju: čija je ovo plemenita duša? A meleki odgovaraju: to je taj i taj. I tad spomenu njegovo najljepše ime s kojim su ga ljudi zvali na zemlji. Tako biva sve dok ne prođu zemaljsko nebo i zatraže dozvolu za prolazak dalje. Pošto im se dozvoli, idu dalje prema nebu koje slijedi, i tako biva sve dok ne dođoše do sedmog neba. Allah uzvišeni tada kaže, a to se govori u Kur'anu: pišite moga roba u knjigu velikana. U istinu, knjiga čestitih je u Ilijunu. A znaš li ti šta je Ilijun? I on bude upisan u knjigu velikana, a potom im se naredi: vratite mog roba na zemlju, jer ja sam ljude stvorio od zemlje, u nju ću ih ponovo povratiti, a iz nje će biti proživljeni drugi put. Zatim se njegova duša vrati u tijelo i tada čuje odjeke obuće svojih drugova kako napuštaju mezarje. Oni su završili, zakopali i vraćaju se. Tada mu dođu tek dva snažna meleka koji ga počnu ispitivati: ko ti je gospodar? A on će odgovoriti: moj gospodar je Allah. Pitaće: koja je tvoja vjera? On će ponovo pitati, on će reći: moja vjera je Islam. A ko je onaj čovjek koji je vama poslat? Upitaće on, on će reći: on je Allahov poslanik. Misli se na Muhammed a.s. Njihov daljni razgovor će teći na sljedeći način: kakvo ti je djelo? On će odgovoriti: čitao sam Allahovu knjigu i vjerovao ono što tamo piše. Zatim će ga stegnuti i ponovo pitati: ko ti je gospodar? Koje si vjeri? Ko ti je poslanik? I ovo će biti posljednje kabursko iskušenje s kojim će biti izložen vjernik. U ovom su skladu Allahove riječi: Allah će vjernike postojanom riječju učvrstiti i na ovom i na onom svijetu. A on će reći: čovjek, dakle, moj gospodar je Allah, moja vjera je Islam, moj poslanik je Muhammed a.s. A zatim će doći glas sa visine: istinu je rekao moj rob, pripremite njemu mjesto u džennetu, uputite ga u džennet i otvorite džennetska vrata. Braćo, odgovor ovaj neće se moći naučiti na dunjaluku. Nego ako je čovjek živio na ovim normama, moći će odgovoriti. A ne naučio, ha? Islam, ha? Božji poslanik i gotovo. Ne, braćo. Nego ako je živio na principima ove vjere, tad će moći odgovoriti. Do njega će doprijeti džennetski lijep i ugodan miris, a kabur će se proširiti koliko njegove oči mogu vidjeti, doseći. Zatim će mu doći čovjek lijepa izgleda, u lijepoj odjeći, miris lijep, njega će udarati i reći će: raduj se svojoj sreći, Allahovom zadovoljstvu i džennetu punom blagodati. Ovo je dan koji ti je obećan. A on će u radosti i sreću pitati: Allah te nagradio, a ko si ti što mi donosiš ovo dobro? Dakle, ove dobre vijesti. A on će reći: ja sam tvoje dobro djelo što si ga učinio. Boga mi, ja sam to učinio sa željom da postignem Allahovo zadovoljstvo izbjegavajući grijeh. Allah neka te nagradi, reče on. Zatim će otvoriti džennetska i džehennemska vrata. I džennetska i džehennemska vrata. Zatim će mu se pokazati mjesto u vatri i reći: ovo ti je bilo predviđeno boravište, pa ti je Allah zamijenio to boravište sa mjestom u džennetu. Pošto pogleda u džennet, reći će: moj gospodaru, ubrzaj sudnji dan da bi se susreo sa svojom porodicom i imetkom. Dakle, traži od Allaha dželešanu da se što prije završi sudnji dan, hisab i ostalo, da on dođe do tih ljepota, da pokaže svim svojima i svoje porodice: vidi šta ja imam. Kod nevjernika je sve drugčije, braćo. Nevjernik, a u drugom hadisu se kaže griješnik, kada napušta ovaj svijet i putuje za budući, dođu mu sa neba meleci, grubi i strašni, crnog izgleda, sa sobom nose platno od kostrijeti, nekakve pokrovce. Približe mu se tako da ih može vidjeti, a zatim će doći melek smrti i svijest kod njegove glave i reći: prljava dušo, izlazi, idi, Allah je srdit na tebe, ljud. Zatim njegova duša će se rasplinuti po tijelu i pobjeći.
pokušavajući, bježeći u udaljene dijelove tijela da se ne izvadi. Zatim će njegova duša napustiti tijelo uz veliku muku. Kao što se vruć ožeg vadi iz vlažne vune, kidajući vene i živce, proklinju ga meleci i stanovnici neba. Njemu se zatvaraju nebeska vrata, a čuvari tih vrata mole Allaha Đalešanu da im ne šalje takvu dušu. Zatim je prihvataju ona dva meleka u svoje ruke i ne puštaju je ni jednog trena, sve dok je ne postavi na platno od kostrijeti. Tada se osjeti smrad kakvog nema na zemlji i zatim se dižu u visine. Kada prođu pored grupe meleka, svaka od njih upita: kakva li je ovo pokvarena duša? Njima se odgovara: to je taj i taj, i spomenu njegovo najružnije ime s kojim su ga zvali na zemlji. Tako se događa sve dok ne dođu do kapije prvog neba i zatraže dozvolu, ali vrata im se neće otvoriti. Zatim je poslanik, alejhiselam, proučio: njima se nebeska vrata neće otvoriti i prije će uže kroz iglene uši proći, nego će oni u džennetu ući. Allah će tada reći: pišite ga u knjigu poniženih, a zatim ga vratite na zemlju, jer ja sam rekao da sam ljude od zemlje stvorio, da ih u zemlju vraćam i da ću ih ponovo iz zemlje proživiti. Duša njegova bit će protjerana sa neba i spojit će se sa tijelom. Zatim je poslanik alejhiselam izgovorio sljedeće riječi, kuranske: a onaj ko bude smatrao da Allahu ima iko ravan, bit će kao onaj koji je s neba pao i koga su ptice razgrabile, ili kao onaj kojeg je vjetar u daleki prijedio od nju. Pošto mu se duša vrati u tijelo, on čuje odjeke koraka onih koji odlaze od kabura. Zatim mu dođu dva meleka strašna izgleda, podignu ga i počnu ispitivati: ko ti je gospodar? A on će reći: ha ha, ne znam. Ponovo će oni upitati: koje si vjere? A on će reći: ah, ne znam. Ponovo će on upitati: šta kažeš za čovjeka koji vam je poslat, ne spominjući njegovo ime? Neko će reći: Muhammed. Ah, ne znam, odgovorit će on. Ali sam čuo ljude da su o tome govorili, pričali su, čuo sam negdje o tome, načuo sam. On će tada reći: ne znaš i nisi htio da znaš. Glas sa visine će povikati: laže on, pripremite mu mjesto u džehennemu, otvorite vrata njegova, neka do njega dopre vrućina džehennemska i smrad. Kabur će se stisnuti tako da će kosti mimo kosti uprolaziti. Kosti mimo kosti uprolaziti. Pojavit će se čovjek ružnog i strašnog izgleda, u ružnoj odjeći. Smrad će iz njega udarati i reći će mu: teško tebi sa tvojim zlom. Ovo je dan koji ti je obećan. A on će povikati: a ko si ti što mi donosiš ovu strašnu vijest? A on će reći: ja sam tvoje loše djelo. Boga mi, kad god si uradio loše djelo, ono te je udaljilo od pokornosti Allahu, a ubrzalo tvoj put ka neposlušnosti, i Allah te je kaznio. Zatim će mu dovesti čovjeka koji je slijep, gluh i nijem. U ruci će imati kandiju od željeza. Kad s njom udari u brdo, pretvori ga u prašinu. Udarit će ga tako da će od njega ostati samo prašina. Zatim će ga Allah povratiti u prvobitno stanje, a ovaj će ga udarati drugi put. On će tada jaukati tako da će ga čuti svi osim ljudi i džina, što znači da i životinje mogu da čuju kaburski azab. Zatim ćemo otvoriti vrata džehennema i pripremiti ležaj od vatre. On će tada povikati: moj Allahu, odgodi sudnji dan. Moj Allahu, odgodi sudnji dan. Što? Vidjeli smo, vjerni kaže: Bože, daj što prije sudnji dan. A nevjerni: udalji ga, odgodi taj sudnji dan, jer zna sve što iza toga dolazi da je gori od ovoga što sad doživljava. I tako je to, draga braćo, da više ne dužimo. Vjernik će imati satisfakciju kod Allaha dželle šanuhu. Imaće satisfakciju ako živi